spomenik kao spomenik ne mora da bude portret, ali ako je portret u pitanju, onda bi morao da liči na predstavljenu figuru i to je jedan aksiom. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Spomenik Tošetu Proeskom postavljen je za vikend u hrvatskom mestu Nova Gradiška, gde je makedonski pevač poginuo pre 14 godina u saobraćajnoj nesreći. Statua pevača, vrlo popularnog u celom regionu, izazvala je brojne komentare na društvenim mrežama. Za rad vajara Slavka Bunića mnogi su rekli da ne liči na Proeskog i da ga ni Makedonci ne bi prepoznali. Ovo je još jedan u nizu spomenika koji su podignuti, a da ne liče na ljude kojima su posvećeni, ocenjuje istoričar umetnosti Nenad Makuljević. Spomenik kao spomenik ne mora da bude portret, ali ako je portret u pitanju, onda bi morao da liči na predstavljenu figuru i to je jedan aksiom, kaže za BBC na srpskom profesor Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Ideja i odluka o izradi kamenog tipa Tošeta Proeskog potekla od kompanije Technics. Njihovi predstavnici su poručili da su zahvalni gradu što je omogućio da u gradskom jezgru postavi kamenu statuu koja će sve prijatelje Makedonije, pa i prolaznike, poštovaoce života, umetnika i brojne druge, pesmom Tošeta Proeskog činiti srećenim i večnim, preneo je RTS. Otkrivanju spomenika prisustvovali su brojni zvaničnici. Gradonačelnik Nove Gradiške Vinko Grgić, kao ni umetnik Bunić do objave teksta nisu odgovorili na pitanja BBC-a.